Dobar dan. Danas je nedelja, 22. januar 2012. godine. Ovo su prostorije preduzeća Mangus, osnovano 1990. godine i preduzeće je prošlog novembra, znači 2011. godine, otišlo u stečaj. Otišlo u stečaj iz jednog jedinog razloga. Zato što je kriminalna duvanska narkomafija Darka Šarića imala toliko uticaja na državne službe da je sudbina preduzeća Mangus, mene kao predsjednika konzorcijuma firme koje su oteli ljudi iz kriminalnog klana Darka Šarića i njegovi puleni iz vlade Republike Srbije, MUP-a, tužilaštva i pravosuđa, sve učinile da se njihova besomučna pljačka u Knjaževcu završi na način na koji se završi. Preduzeće Mlimpek, koji sam ja privatizovao sa mojim partnerima 2005. godine, januara meseca, je takođe otišlo u stečaj. Predsjednik upravnog odbora posle mene, koje je vlada Republike Srbije, naravno, preko Agencije za privatizaciju predala Zoranu Ćopiću, koji je prošle godine uhapšen u krajem aprila u Banja Luci, kao glavni perač para Darka Šarića, je uspela da to preduzeće naravno uništi. Ja sam koliko toliko pokušao u periodu od 2006. do 2007. da se ne založi imovina Mlimpeka za podizanje njihovih kredita koje oni naravno nikad ne bi vratili. I suština cele priče je, znači sad u januaru 2012. da se ništa ne preduzima. Podnete su krivične prijave protiv svih tih likova u periodu od 2006. pa nadalje, međutim sve je činjeno od strane MUP-a, pojedinaca naravno iz MUP-a, nepostojećeg tadašnjeg i sadašnjeg tužilaštva u Knjaževcu i Zaječaru, da se to spreči i faktičko stane sledeće. U periodu od 90. godine, kada je ovo preduzeće postalo, mi smo sve učinili, radili smo pošteno, plaćali države poreze i sve, međutim, kad ste vi član jedne organizovane kriminalne grupe, kao što je ova koju sam već pomenuo, vi ste, znači, dovedeni u situaciju da ste apsolutno nemogući. Nemoguće je funkcionisati ako se ne pridružite toj ekipi. Ja se nisam pridružio i 2009. godine sam osuđen za klevetu tih kriminalaca i njihovih pulena na zatvor od 380 dana. 2 puta sam bio u zatvoru. Bio sam u zatvoru u periodu od 9. jula do 31. jula 2009. godine. Sa lisicama na rukama sam vođen u Padinsku skelu, štrajkovao sam glađu, postoje pisma na sajtu www.ponos.rs i kompletna dokumentacija o tome. Niko nije smeo to da dira. Tek su u jesen 2009. godine otkrili da postoji klan Darka Šarića. Na YouTube-u takođe postoje dokumenta i emisije o kojima sam ja javno još 2007. godine, pre 5 godina, u januaru mesecu, govorio šta to radi Darko Šarić i ti njegovi puleni kako peru pare i naveo naravno imena firmi i ta imena firmi su naravno bila u većinskom vlasništvu ili su privatizovana od strane Zorana Ćopića i njegove ekipe. Sutra, u ponedeljak 23. januara 2012. godine, izlazi ekipa iz suda koja ovim praktično tačku stavlja na preduzeće Mangus, jer niste radili sa kriminalcima i onda ne možete da funkcionišete. Nažalost, ovo što govorim je vrlo teška optužba. Za svaku optužbu koju sam rekao, ja ću izneti dokaze. Dokazi su činjenična stanja u ovom preduzeću, koliko je ovo preduzeće platilo državi Srbiji za kazne što nije plaćalo doprinose. Znači sve je činjeno da se preduzeće Mangus uništi, kao što je sve činjeno da se firme koje je privatizovao Darko Šarić preko Zorana Ćopića i njegovih pulena unište i da se stotine miliona evra u Srbiji u tom periodu operu. Da li će to biti istraženo sad, da li će biti istraženo za nekoliko meseci ili nekoliko godina, ukoliko mi to pitanje ne rešimo, u Srbiji nema boljitka i znači mi živimo u jednoj mafijaškoj, političkoj, tajkunskoj državi koja je u 2012. godini državu i ovaj narod dovela dokle. Nisu nam ni svetske krize, ni bilo šta doprinele da stanje kod nas bude ovako kako. Evo, znači, ja ću vas odvesti gore u taj poslovni prostor, mi smo kompletnu dokumentaciju to šta ima izneli. I
Evo, to je jedan od ovih naših, jednog panela na zidu koji govori o tome šta i kako i gde. Znači, ovde stoji, znači, šta smo mi pričali još 2007. godine u januaru, znači pre 5 godina, privatizovali smo 2 firme, jedna je Džervin Knjaževački, najbrže raskinuta privatizacija u istoriji Srbije smo otkrili kad sam ušao sa mojim partnerima u Džervin, katastrofalne priče, a ovo su izjave radnika od 5. septembra 2006. koji govori o toj ekipi Darka Šarića. Kaže, ko radi u Mlinpeku i Megatrendu, to je firma, znači, koja je tamo ušla i vršljala tamo šta je radila u to vreme, teško da će dočekati zimu, a ko radi u Eskadi, taj sa đavolom tikve sadi. Znači, dobijen od radnika Mlinpeka, znači 5. septembra 2006. Što više para imaš, to je teško da te uhapse. Znači, ljudi su bili ogorčeni na jednu takvu priču i, znači, čak su meni svi manjinski akcionari svoje akcije prepustili da te akcije budu, znači, da mogu da ih koristim kao da su moje, zato što su jednostavno imali poverenje u mene. Znači, preduzeće je plaćeno, izvršen je investicioni program, sve je napravljeno, ali pokojni, sada već pokojni, prošle godine umro direktor Centra za tendere Goran Obradović, direktor tadašnje agencije za privatizaciju Miodrag Đorđević i ta ekipa koja je to držala su jednostavno, šta uradili? Uradili su to da se jednostavno ta firma morala dati Zoranu Ćopiću i to njegovoj ekipi, a ta njegova ekipa, deo te ekipe je i dalje slobodan, štite ga pripadnici MUP-a i pripadnici Bezbednosno-informativne agencije. Ovde kad dolazi, sad u novembru mesecu, sa svojim partnerom u vladi Republike Srbije, Mlađanom Dinkićem, koji je, između ostalog, jedan i od finansijera stranke G17 više godina u Knjaževcu i oni su bili jedni od poklonika, odnosno ljudi koji su štitili tu ekipu. Navešću samo jedan primer. U 31. maja 2006. godine uz najviše opštinske počasti su primljeni kod predsjednika opštine grada Edmira Živkovića, člana DSS-a i predsjednika opštine Knjaževac u to vreme, i Milana Đokića, budućeg narodnog poslanika, sadašnjeg državnog sekretara u vladi Republike Srbije. I njima između ostalog, umesto Mlinpeka koji su im odradili da to bude kako treba, ponudili Džervin, ali trenutno gospodin Ćopić, koji je u, kažem, zatvoru u Banja Luci, optužen za to više milionsko pranje para Darka Šarića, oni su, znači, to njega primili i sve su činili narednih godina da se ja učutkam, zataškam i da sve bude kako treba da bude. Što je izgubljeno u te 2 firme više od 450 ljudi, što je Džervin kao preduzeće koje je moglo održavati oko 2500 porodica samo u Knjaževcu kroz otkup i plasman prerađenih sirovina iz Džervina, kao jednog od najvećih kolektiva poljoprivrednih kombinata, ne samo u Srbiji, nego i bivšoj Jugoslaviji, koji je bio evropski i svetski brend, to njih nije interesovalo. Ti sitno šičarski odnosi i relacije su njima bili vrlo bitni i oni su radili to što su radili. Znači, ja sam pričao vrlo emotivno jer, kažem, 22. je januar 2012. godine i više ne verujem ni u institucije države, ni u bilo šta. Ja ću ovaj video koji je ovakav kakav je prosledit ću na YouTube i to će biti jedan od, eto, primjera da, eto, država do današnjeg dana, eto, ništa praktično nije uradila, kao navodno vodi se neka istraga, od te istrage naravno neće biti ništa, kao što nije bilo ni prethodnih godina, bez obzira na ukazivanja, na konkretne stvari i na konkretne materijalne i sve druge dokaze koji su bili potrebni. Znači, policija, tužilaštvo i pravosuđe jednostavno nisu smeli i nisu hteli, niti su imali očigledno funkcionalno znanje da isteraju ovu stvar na čistinu. Šta će se desiti posle ovoga, ne znam, šta će se desiti sutra, šta će raditi
državni službenici iz osnovne jedinice, iz osnovnog suda u Zaječaru, osnovnu jedinicu u Knjaževcu, ja to ne znam, to ćemo vidjeti sutra, ali moje razočaranje, razočaranje mojih ljudi i razočaranje hiljada građana, ne samo Knjaževca, nego i cele Srbije, pokazuju da, nažalost, mi državu nemamo, odnosno njene institucije su prepune korumpiranih, kriminalizovanih službenika koji su ovu državu proteklih 11-12 godina, da ne kažem čak i 2 decenije, iz perioda Slobodana Miloševića doveli u stanje u koje su. Nažalost, mi smo po korupciji i po organizovanom kriminalu među prvima u Evropi, u regionu, nego i u Evropi, da ne kažem i u svetu, da je stepen smanjenja korupcije od prošle, odnosno pretprošle godine na prošlu 2011. opao, znači taj koeficijent. To govori o tome da, znači, ulazimo 6. maja će biti 2012. godine ovi izbori. Ja ne znam da će, ja znam u stvari da će stranke koje su se namakle mnogo para kroz ove pljačke, kroz razne javne nabavke i ostalo, imati moć da svojom kampanjom i hlebom i igrama uspeti da ubede narod da ponovo glasa za njih i pitanje da li ćemo mi za 10 ili 15 godina uopšte ući u Evropsku uniju sa ovakvim statusom, ovakvom državnom administracijom, korumpiranom, velikim korumpiranim delom policije, tužilaštva i pravosuđa.